الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nasıl yaşamlar? Tam kısmı talep. Yapılık içimizde var şimdi. Uçarız. Konya onda olsa da içimde uçayın. O vay temel etsin. Kako čovjek da dospije do džehennemske vatre? Ili šta je uzrok da dospije do toga? Šta je uzrok da čovjek dospije do džehennema? O tome ćemo probati će razgovarati. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, govoreći o poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem: "Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim." Ti Muhammed zaista vodiš ka pravom putu. Ovaj ajet možda neko može reći je beznačajan. Ali ovaj ajet je jedan od sržnih ajeta. Kao što ćemo sada vidjeti, inša Allahu ta'ala. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Ti zaista, Muhammede, vodiš ka pravome putu. Vi znate, braćo moja draga, da mi najmanje ili pet vakata propisan insan mora klanjati. Na tim vaktovima mora da uči Fatihu. I između ostaloga, kaže svaki od onih koji klanjaju ihdina sirata al-mustaqim: gospodaru naš, uputi nas na pravi put. Gajr al-magdubi alaihim wala dalin. Ne na put onih na koji si srđbura svoju prosu, oni to koji su zalutali. Nego na koga? Na onima koji se an'amta alejhim, na koje si dao ili prosuo svoje blagodati na njih. Kada mu fesiri govore ko su oni koji su srđbu Allahu wa djelešanuhu zaslužili i na koje Allah djelešanu se rasrdio, kažu to su židovi. A oni koji su u zabludi, kažu to su kršćani. I to svi kažu mu fesiri u tumačenju sure Al-Fatiha, kada govori o imajitima. Shodno hadithu koji je došao na tu tematiku. Ihdina sirata al-mustaqim, uputi nas na pravi put. Da bi čovjek spoznao pravi put, može ga spoznati samo učeći, izučavajući, pamtići Kur'an. Da samo učiš i pamtiš Kur'an. I da ga zapamtiš čitavo. I da spoznaš značenje svake riječi. Da li bi čovjek bio na pravome putu i da li bi uspio da spozna šta je uputa? Šta mislite? Ne može. Stoga je neophodno da se povede za Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme da bi došao do pravoga puta, jer je Allah dželle šanuhu dao garanciju u Kur'anu da je on vodič ka pravome putu. Wa innaka latahdi ila sirati mustaqim. I ti zaista, Muhammede, vodiš. Ovdje neće meći. Upućuješ. Jer je Allah taj koji upućuje. Znači, vodiš ka pravome putu. Onome putu kojeg mi stalno na namazima tražimo od Allaha Đelešanu. Onaj braćo koji je iskren u svome namazu, u traženju upute, povešće se za ovim.
povešće se za ovim i krenut će stazom Allahovog Resula, sallallahu alaihi wasallam. Onaj ko u sebi iskrenosti nema, neće ovo osjetiti. Niti će plod ovaj naći. Kao što kažu mu fesire, ovo je govor mu fesira, nema dokaza za ovo, da kažu, shodno govorima prijašnjih islamskih učenjaka, kada kaže Allah Đelešanu, inna salate tenha anil fahša i wal munker. Kaže, namaz zaista čovjeku zabranjuje i odvraća ga od nemoralnih i od pokvarenih i ružnih dijela i radnji. Namaz je lijek za promjenu insana. Dojučer bio pjenica, izliječit će se. Dojučer gledao za ženama, izliječit će se. Dojučer je zinalučio, izliječit će se. Dojučer je krao, izliječit će se. Dojučer je ubio, izliječit će se. Kako? Kroz namaz. Kažu učenjaci, ako je iskren, ako u njemu postoji strahopoštovanje prema Allahu Đelešanu tome namazu, on će se mijenjati, promijeniti. Ako je neiskren i ako nema hušua, skrušenosti namazu, neće biti promjeni kod njega. I mi smo svjedoci da kod nas promjene ima li ili nema? Nema. Osim onome kome se Allah Želešanu smiluje. Braćo, slušao sam jednog od šehova, Wallahi kaže, 12 godina znam za jednoga, kaže, Allahovog roba koji je, kaže, tražio od Allaha Želešanu samo hušur, skrušenost u namazu. 12 godina. Nakon 12 godina, kaže, i osjetio tu skrušenost. Dovio bi Allahu Želešanu samo šta? Skrušenost. 12 godina, kaže. Tek nakon 12. godine, kaže, je osjetio skrušenost u namazu. Znam za jednog od učenjaka, kad sam u Egiptu, kad bi nešto onaj, često bi znao reći, kaže, dovi Allahu za mene samo da mi kaže poda iskrenost. Samo iskrenost. Jer kome bude dati hlas, spašenje. Zato onaj koji se bude poveo za poslanikom, sallallahu alaihi wasallame, pronaće pravi put. Kaže Allah azza wa jale, وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ لَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِنْ رَبِّهِ. Kaže, rekli su, kaže, ili govore oni koji su nevjernici. Da se, kaže, kakim slučajem njemu objavi ajetu mi robbi, neki znak njemu od Allaha. Što bi rekli mi, nadprirodno čudo neko da posjedne kod sebe, pa da mu se odazovemo. To su govorili za poslanika sa innam ente munzir, pa Allah Đelešanu kaže, naprotiv, ti si zaista samo onaj koji opominje. وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَدْ. A svaki narod će dobiti onoga koji će ih pozivati ka uputi. Imaće ga. A? Ova jajet je, braćo moja draga, srž. Kaže Katade, kako navodi imam u Taberu, u svome tefsiru, u tumačenju ovoga zadnjega dijela ajeta, وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَدْ. Svaki narod će dobiti nekoga koji će ga upućivati, voditi ka uputi, a? Kaže, likulli qawmin da'in yad'uhum ila Allah. Kaže, svaki narod će dobiti da'iju, pozivača Allahu koji će ih njemu da poziva. I pojašnjavat će vjeru i govorit će im šta je istina, šta je batil. Niko neće biti istitnat, što bi rekli mi, iz ovoga izostavljen. Svaki narod, svako selo, doprijeće do njega neko ko će Allahu Đelešanu da poziva. Nakon toga više neće imati opravdanje. Kaže Allah na drugom mjestu, opet govoreći o Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i onima koji pozivaju i kako da se insan spasi, kaže fe innema alejke al-balagu wa alejna al-hisabu. Kaže, na tebi je samo da Muhammede dostaviš. Da ljude šta? Obavijestiš. O onome što ti se od Allaha Đelešanuhu objavljuje. Wa alejna al-hisab. Allah će taj svoditi račune. I on je taj koji će ljudima obračunavati. Ko sada zove i ko bude
okrenuo glavu od toga. Odazivanje Allahome poslaniku sallallahu alejhi ve selleme jeste odazivanje kome? Allahu azza ve džele, ako se insan ome odazove, ima nadi da će se spasiti onoga o čemu smo govorili kroz naša prošla druženja. Ko glavu okreni i ne mara prema tome bude, bojati se da će završiti onom o čemu smo prošli puta toliko govorili. Na insanu je, braćo, samo da dostavi. Ne možeš ti čovjeka nazor da u vjeru uvedeš i uputiš. Jok. Na tebi je da dostaviš, a Allah subhanahu wa ta'ala će njemu da presudi. Ko se odazove, spasit će se. Ko odbije, teško njemu. Kaže Allah dželešan, Allah poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, inneke la tehdi men ahbebte, ti ne možeš uputiti koga ti voliš. Svako od nas, ja sam ubijeđen, ima nekog u porodici za kojeg bi volio da je on na ispravnom putu. Da se kloni onih loših stvari koji su kod njega i da postane od onih koji će Allaha dželešanu i danju i noću i ljeti i zimi obožavati kako naređuje. Ali ne može. Koliko god insan hoće, ne može. Zašto? Ne možeš ti čovjeka uputiti niko od nas. Walakin Allah jehdi men ješa, nego je Allah taj koji opućuje na pravi put koga on hoće samo. Kaže Allah na drugom mjestu, walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Kaže da tvoj gospodar hoće, kaže svi bi živi stvorovi na dunjaluku na ovoj zemlji bili vjernici. Svi bi povjerovali. وَإِذَا قَضَ أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ Kada Allah ili gospodar tvoj nešto odredi da bude, فَإِنَّمَا يَقُولُ كُنْ فَيَكُونَ Samo kaže budi, ono mora da bude. كُنْ فَيَكُونَ I mora biti. A da hoće tvoj gospodar, svi ono što je na dunjalu koji na ovoj zemlji postali bi vjernici. Jer rahatluk bi bio. Efe'ente tukrihu nase hata yakunu mu'minin. Pa mu kaže Allah, zar ćeš ti prisiliti svijet i narod da postanu vjernici da budu kako treba? Ne, na tebe da ti prisiljavaš nikoga. Na tebe je da dostaviš znanje, da preneseš, da dokaze doneseš. Ko hoće nek prihvati. Ko odbije, odbije. Ko prihvati nadat se da se spasi, ko odbije teško njemu. A da sad ti prisilno na nekoga teror vršiš, da on mora biti takvi kao što si ti. Joka ahel kerim. Donesi dokaze koje posjedeš, znanje koje imaš. Donesi pobij zabude kon ima. Ako ti Allah dao znanje, uspjet ćeš, inša Allah, Allahom dozvolu. A? Allahom dozvolu. A ako ne, nije na tebi da ti sada se prsiš i da siliš, da čitav dunjaluk mora biti poput tebe i tvog džemata u kojem ti nalaziš. Od izgleda, od nošnje, od svega. Kao što su neki kontali, tako treba da bude. Ako nisi taki kao što smo mi, nemoj nam dolaziti. A, vanština, a kako ti je srce? Neki ugad, crno, nas ne zanima. Bito nam je kako ti izgledaš. Ej nam. Najveći od uzroka, braćo moja draga, da se ljudi ne prihvate onoga sa čime došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jeste ova druga ili kontrastrana. Kontrastrana. Kontrastrana čini protiv onih koji se prihvate onoga sa čime došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, danju noću dezinformacije vrši. Danju noću. Kada Allah subhanahu wa ta'ala opisuje situaciju u džehennemu ponovo. Oni koji su bili stekberu, koji su bili vođe na ovome dunjalu, vođe, čelni ljudi, govoreći onima koji su šta? Donji. Ovi donji uvijek se povode za ovim gornjim.
Ovo je poznata stvar. Siromašni se uvijek povode za bogatim. Neobrazovani se uvijek povode za obrazovani. Ko biva oni nešto će nama skontati? Oni koji nisu u politici povode se za političar koji oni će izvesti na pravi put. Uvijek je tako bilo. Narod se povodi za vođama. Kako kaže Ibn Kathir, wal bidaya wal nihaya, kaže, an-nasu ala dini mulukihim. Kaže, uvijek je narod bio na vjeri svojih kraljeva i predsjednika i vođa. Uvijek. Uvijek je narod bio na vjeri ili u onome halu vjere svojih vođa, kraljeva ili predsjednika. Kakvi su kraljevi, predsjednici ili vođe sa, po pitanju vjera, takav odnos je bitko svijeta. Narod gleda ono koji je gornji. Pa će reći oni koji su gornji, kada već budu u džehennemu i bacani i suđeno i presuđeno, kaže, e nahnu sadednakuma nil hudajdeđa. Kaže, zar smo vas, kaže, mi odveli od pravoga puta kad vam je došao? Izđa. Zar smo vas, kaže, mi odveli od pravoga puta nakon što vam je ta uputa došla? Nemamo mi ništa s vama. Pa će odgovoriti i ovi koji su donji, ovima koji su gornji, vođama. Kaže, bel mekru lejli van neher. Naprotiv, kaže, mučke koje ste nam puštali dan i noću su bile uzrok našega kufra. Ja kažem mučke, el mekr. El mekr jeste da pleteš spletke, spletka. Odnosno, danju i noću te truju da je islam spas. Danju i noću. Danju i noću te serviraju da oni koji se povode za poslanikom, sallallahu alaihi wasallame, private se Kur'ana i povede su za njim, nema u njima hajra. Nemoj slučajno da budeš poput njih. I onda kad ti se to servira danju noću, danju noću, danju noću, danju noću, htio ne htio šta, progutaš to. Zato će se opravdati ovi na sudnjem danu. Mi smo vas mi odvraćali od pravoga puta. Nismo mi rekli nemojte biti vjernici. Ali će im ovi reći naprotiv, ali vi ste stano 24 sata nama govorili. Ovi nisu kako treba, a mi smo kako treba. Pa smo se za vama poveli. Kaže Allah dželešanhu, وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ. Nismo, kaže, ni jednome selu ili gradu poslali nekoga ko će ih opominjati. Dobro, braćo, obrate pažnju. Nikada, kaže Allah, nismo ili poslali nekome selu ili gradu nekoga koji će ih opominjati stanovnike toga grada. Ille kole mutrefuha, osim da bi, kaže, mutrefuha u tome selu, ko su mutrefuha? Kaže, između ostaloga Katade, kada komentariše mutrafuha, između ostaloga i muđahidi ostali, kažu, vođe, kadatehum, ruesauhum, predsjednici i ešrafu nasi, fišerri. Kaže, i oni koji su bili najčasniji ljudi kod njih, ali kaže, po zlu poznat. Oni koji su u selu najpoznatiji po lošem. Illa qale mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Mi smo, kažu, ono sa čim ste vi došli, nevjernici. Mi smo kafiru ono sa čim ste vi došli. Ne vjerujemo u ništa u ono sa čim ste došli i mi to nije čimo. Nije čimo. Wa qalu nahnu ektheru emualen wa evladen wa ma nahnu bi muadzibin. I govore, mi, kaže, imamo više imetka. Mi smo jači sa imetkom. I jači smo sa, ovdje kaže se, euladen, sa djecom, sinovima. Odnosno sa djecom.
وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ I mi sigurno, kaže, nećemo biti kažnjeni. Mi ćemo proći dobro, glatko. Kada komentatori, subhanallah, ovo nećete naći u svakom tefsiru, kada govore zašto oni govore ovde, نَحْنُ أَكْثَرُ أَمْوَالًا وَأَوْلَادًا Mi smo, kaže, oni koji posjeduju više imetka i više, kaže, djece i odnosno poroda. Zašto? Kažu, onaj koji posjeduje danas imetak, posjeduje ekonomiju. Jel' tako? Onaj koji posjeduje danas porod, odnosno, kaže, radi se o takozvanoj sili pješadi. To je takozvana šta? Vojna sila. Pješadija. Koji ima ispred sebe porod jak, vojsku i policiju, i koji ima imetak, njegovo se pika. Njegovo se pika. I narodu takve gleda. Uvijek. Ko posjeduje ja ekonomiju jaku, ima jaku, znači, državu iza sebe koja broji jaku vojnu silu, sve ljudske oči svijeta su uprte u tu vojnu silu, u tu državu. I tako je od vremena Firauna i tako će da bude. Zato oni kažu, mi imamo više imetka i više imamo snage i sile poroda, vama nahnu bi mu'adzabini, mi sigurno ćemo dobro proći i mi nećemo biti kažnjeni. Na drugom mjestu kaže Allah dželešanu وكذلك ما ارسلنا في قريه من نذير الا قال مترفوها takođe kaže mi nismo kaže ni jednom selu kaže postali kaže nekog će opominjati a da kaže nisu pokvarenjaci toga sela mutrafuha opet oni koji su najpoznatiji po šeru i po zlu govorili inna wajadna abana ala ummatin وَإِنَّا بِآثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ Šta su govorili? Dođeš im sa uputom, dođeš im sa jasnim dokazima. Pojave se oni koji pred tebe staju. Neće pred tebe stati pametan insan. I neće ti prigovoriti pametan insan. Onaj koji je poznat po dobru u selu. Nikad. Jel vam prigovorio ikada čovjek koji je poznat da daje sadaku, da pomaže ljudima, da voli dobra djela? Jel vam ikada zarijevo ili vas ikada ružnim imenom nazvao? Nego će ujest vas najčešće oni koji su od uvijek poznati u selu kao prgavi ljudi, loši ljudi i po lošim osobinama. I to je sunnetullah, Allahov govor. Kad god dođe i također, kaže, kad god dođe u selu ili gradu, kad se pojavi onaj koji će ljude upozoravati i opominjati, dolaze pokvarenjaci, poznati po loše i poznati prvaci po to. Kažu, inna veđedna abana ala ummetin. Kaže, mi smo naši, naše pretke, naše očeve ala ummetin, na, kaže, ovakvom zajedničkom ispovjedanju vjere. Ovde umme jeste, kaže, na onome što se ljudi objedine, vjersko stanje ljudi, i na tome se objedine. Mi smo, kaže, naše pretke zatekli da, kaže, rade tako i tako i tako, a vi ste ili ti si sad došao sa nečim drugim. Inna bi atharihim muqtadun. E mi ćemo se, kaže, za njihovim tragovima u stopu da povodimo. Bježi mi s očiju. Namjero iz prkosa neće. Donesi mu dokaz kakav hoćeš da doneseš. Dokaz iz njihovih knjiga mu donesi, bez obzira kojem medijemu da pripada, neće pripada. Zašto? Zato što je poznat po zlu. I zato što se vraća na ono na čemu je zatekao ko biva svoje pretke. A da su kakve sreće na onome na čemu su preci naši bili. Da su kakve sreće. Jedan kaže, braća ga opomenula, neko ga opomenuo, kada klanja spusti ruke na seždi. Pa bude poput psa. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio takav način izvršavanja sežde. Šta je rekao, kaže, šta je rekao? Kaže, mene je, kaže, tako Hafiz naučio. A sigurno ga nije tako naučio. Sigurno ga nije tako naučio. Ali se vraća, fata se zašta, za svoje ko bila pretke, zbog srđbe, zbog mržnje prema tebi, neće od tebe ništa prihvatiti. Makar došao sad dokazom istinom. Mutrefuha.
ali taj čovjek nije poznat po dobru. Kaže Allah Želešanu na drugom mjestu, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرِيَتٍ اَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُ فِيهَا. Kaže, također mi smo svakome selu i gradu dali. Dja'alna, učinili da bude u njemu. اَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا, da u njemu budu veliki grešnici i pokvarenjaci. Mora biti. Da kaže, u tom selu i tome gradu pravi spletke. Da pravi šta? Spletke. Razne spletke pravi. To mora biti u svakom i tom selu i to mora biti u svakom gradu. Da budu pokvarenjaci, grešnici, koji će samo da pravi spletke, da šire razdor protiv čestitih i časnih ljudi. وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنْفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Kaže, međutim, kaže, to što oni čine neće, kaže, sa tim naštetiti osim kome? Sami sebi. وَمَا يَشْعُرُونَ. Ali to oni ne mogu ni osjetiti. Ne mogu to osjetiti. Ne mogu to skontati. Braćo moja draga, Hadith bilježi imam Bukhari u svome sahihu. I bilježi ga Muslim u svome sahihu i bilježi ga mnogi. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hadith dolazi od Abdullah ibn Omara. Sad ćete vidjeti u kakvom stanju naš narod živi. A na nas bi bacili planinu da mogu. Kaže, bunijel islamu ala hamsin. Islam je sagrađen, temelji se na pet stvari. Ne iman, ne ihsan. Iman je veći stepen od islama. Ihsan je veći stepen od imana. Islam ti je početna tačka. Početna tačka. Šehadetine en la ilaha illa Allah. وأني رسول الله ودروغو مايتو شهادة لا إله إلا وأن محمد رسول الله كاجي prvi temelj شهادة da drugog božanstva mimo Allaha nema, da mu se ibadet čini i da sam ja u rivajetu i da je Muhammed Allahov poslanik, poslan da mu se pokori i da se slijedi. Prva točka je porušena kod muslimana, ne samo u ovoj zemlji. Prva točka. Jel griješim? Jel griješim? Dobro. Ve iqami salati. Druga točka kaže ve iqami salati ili temelj. I kaže da se pet vakata dnevno klanja. Eto, napravite statistiku ovdje u ovome selu. Statistiku ne. Koliko svijeta klanja pet vakata? Statistiku napravite. Pa ćete naći, ne znam, procentima, ali oko 90%, možda i više, i nema da klanja pet vakata. A otiđite negdje u grad, naćete taj procenat još veći. A propisano ti je od temelja islama jeste šta? Ne jedan vakat. Ne džuma. Ne bajram. Ne nekad. Pet vakata dnevno. Temelj. Temelj islama, ne temelj imana. Ne temelj ihsana. En ta'bud Allahe ke neke tarah, da obožavaš Allaha ko da ga vidiš i gledaš. Ne govorimo o tome. Nego govorimo o osnovi da budeš musliman. Imaš pet vakata. I taj zekati, i da se kaže zekat daje. Da se zekat šta? Daje. Koliko daju zekat, vi dobro znate. Ljudi imaju imetka koliko hoćeš i donese 20 maraka, kaže evo zekat za ovu godinu.
A ima imetka možda 20-30 hiljada. A donese 20 maraka. Ljudi svake godine šenicu žanju. Svake godine kukuruz ubjeru. Ne daju zekata. Za nam nije došao hađija i pita za stanje njegove stoke, odnosno bikova koje ima za uzgoj i prodaju. I kad sam mu rekao kakva je stanje, jer su ti bikovi za trgovinu i da mora dati na njih kao trgovačku robu, ne bi pravo. Je li tako bilo, te sjećaš? Ne bi pravo. Jer ti bikovi su za trgovačku robu, kaže, jesti ja njih, kaže, prodam, ugoj i prodaj. Trgovačka roba. Više nije ti uzgoj za rasplod, niti je držiš zbog određene druge koriste, ti rade da sa njima radiš, da oreš, drljaš i šta ja znam. Nego radiš kao trgovačka roba. Propis drugačiji, automatski se... Pa sav mi Ramadan i da se posti mjesec Ramazan. Mjesec Ramazan hađija dolazi nam sad ove godine... 18. juna. Ha, pazi, kad budu vrućine možda najveće. U junu mjesecu. I koliko će svijeta tad da ne posti? A koliko će tek da posti? To kad ko posti i prođi, kad pođeš na sabah ili prođi u vrijeme tih ručkova, kako se kaže narod, ustaj na sahur, pa ćeš da vidiš gdje žižak u kući gori. Naprste moraš izbrojati. Ja prođem u šitav malo ću odozdu. Sve vidiš. Na prste moraš izbrojati gdje žižak gori. وَحَجِّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَعْنَهِ سَبِيلًا I da obaviš hađ, kad budeš ispunio da imaš imetak, i da budeš zdrav i da postoji sigurnost puta do Allahove kuće. Ljudi imaju imetak, može da ode, jok, nego je svoje pare okačio na knjižicu, kaže neka, od kamate se živi. A reci mu da nije kako treba, ćeš ti mene učiti, jer ja sam naučio svojih predaka. A za tebe će 101 naziv da kaže, iznese, i prijavit će te dole negdje po onim knjigama da se vodiš. Jer nisi ko biva pravi, nego su. Oni na pravome putu. Nastavit ćemo inša Allah u našem sljedećem druženju. Ako u kao li hada vas stavu filu Allah li varakum. Vidim da...